Gromoglasnim aplauzom lider SBB-a i kandidat za bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Fahrudin Radončić dočekan je u Jablanici, a njegov govor praćen je ovacijama i skandiranjem. On je pored ostalog prokomentirao i vječite budžetlije koji nisu dana proveli u realnom sektoru, nego su neki od njih sa 25 godina ušli u parlamentarne klupe. Moja misija je da od Bosne i Hercegovine napravim uspješnu, bogatu evropsku državu. Ne mogu i završavam državu voditi ljudi koji su cijeli život ovdje, dobro rekao neko, foteljaši. Toliko su dugo u foteljama da su dobili žuljeve na zadnjicama. Ne znaju oni šta znači ne spavati jednu noć ili 10 noći. Hoće li vam uposlenik primiti plaću prvoga? Hoćete li pobijediti na tržištu? Hoćete li napraviti proizvod koji može da se tuče sa drugim? Njih to ne zna. Niko od ovih naših kandidata, Vajn. Svi su od 25. godine odmah ušli i postali parlamentarci. Nemaju dana radnog iskustva. I da znate, i time završavamo. Napravit ćemo društvo jednake šanse. Na skupu u Konjicu Radončić je govorio o 3 zakona na kojima će SBB insistirati ako bude kičma nove vlasti. Jedan od njih je zakon o lustraciji. Bosna i Hercegovina je jedina postsocijalistička zemlja koja nema zakon da onaj koji je radio za tajne komunističke službe, znači kršio ljudska prava, ne može da radi ni na univerzitetu, niti u javnim ustanovama. Zašto ga nisu donijeli, a drugima prigovaraju da su kosovci? Zato što njima upravljaju kosovci. Tražit ćemo da se donese taj zakon, da se jednom prebrojimo što rekla djeca. Drugi je zakon da ga direktno implementiramo bez kompleksa iz Francuske, Macronov zakon, da onaj ministar, ne daj Bože Đindić naš, ili onaj Drljač, on je opasni, zaposli svog rođaka, rodicu, brate ili sestru u državnoj upravi, može dobiti i do 3 godine zatvora. Takav zakon treba Bosni i Hercegovini. Da se napravi društvo jednake šanse, a da se našalim, ako bi ga retroaktivno primjenjivali, moj prijatelj Šefik Džafri bi dobio između 500 i 600 godina zatvora koliko je članova familije to zapošljava. Treći zakon na kojem će SBB insistirati je zakon o porijeklu imovine, kazao je lider SBB-a napomenuvši da će svaki političar morati da objasni kako je došao do imovine. Inače, u Jablanici i Konjicu predstavljeni su svi kandidati SBB-a za Skupštinu Hercegovačko-Neretvanskog kantona, federalni i državni parlament, a nakon skupa mnogi su lično željeli pozdraviti i fotografirati se sa predsjednikom SBB-a i kandidatom za bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, Fahrudinom Radončićem.